U drugom kolu Srpske lige Istok Radnički je na gostovanju u Kladovu savladao ekipu Đirdapa sa 4-1. Golove za Bele postigli su Dimitrov 2, Petrov i Adžibaba. U narednom kolu Radnički dočekuje naredne nedelje ekipu Jedinstva iz Kruševca. Pre toga u sredu Beli u polufinalu Kupa na teritoriji regiona Istočne Srbije igraju u Meševu sa istoimenom ekipom. U prvom kolu zone Istok, Jedinstvo u Pirotu posle preokreta pobedilo OFK Zlot sa 2-1, golovima Brankovića i Ivanovića. Tanas Kurajić u Trgovištu igrao 1-1 sa ekipom OFK Knjaz, gol za našu ekipu postigao je Todorović. Senjak je u Boru poražen od Bora 6-1, u Beloj Palanci ekipa Rajka Mitića savladala je Lužnicu sa 2-0, a u derbiju kola u Zaječaru istim rezultatom Timok ekipu Balkanskog. U finalu Kupa grada u fudbalu narednog ponedeljka sastaće se Mladost iz Poljske Ržane i Pobeda iz Držine. U Poljskoj Ržani kod rezultata 2-1 za Mladost, igrači Temca nasrnuli su na sudiju. On je prekinuo susret i bit će registrovan službenim rezultatom 3-0. U Držini Pobeda je savladala Gnjilan sa 2-1. Finalni susret Mladost Pobeda na programu je 28. avgusta na gradskom stadionu od 16:30.